Ulica Boška Buhe u Lazarevcu u dužini od 130 metara danas je asfaltirana na inicijativu građana. Radove je obišao predsednik opštine Lazarevac Bojan Stević sa saradnicima i napomenuo da se opštinsko rukovodstvo trudi da u skladu sa budžetom izađe u susret svim zahtevima građana. Pa, slažem se sa vama, kao što smo najavili mnogo puta do sada, od kad smo tu u opštini Lazarevac, trudimo se maksimalno u skladu s mogućnostima, u skladu sa zakonskim obavezama i u skladu sa rešenom imovinom, odnosno imovinsko-pravnim odnosima. Ovde u mesnoj zajednici Stanislav Strinčević Crni mi smo u prethodnom periodu uradili toplifikacionu mrežu, ali ne samo u ulici Boška Buhe u mesnoj zajednici Stanislav Strinčević Crni, već i u paralelnoj ulici Miladina Popovića. Takođe, naše javno preduzeće za toplifikaciju radilo je toplifikacionu mrežu. Tom prilikom je oštećen stari asfalt u obe ulice koji je postojao i mi smo kroz dva načina obezbedili komplet presvlačenje, odnosno uređenje, komplet novo, postavljanje novog sloja asfalta. Jedno je kroz finansiranje redovnog održavanja, to je za ulicu Miladina Popovića, a drugo je kroz novo asfaltiranje ulice Boška Buhe, gde se mi trenutno nalazimo i gde se u pozadini naših leđa odvija trenutno asfaltiranje. Stević je izrazio nadu da će se nastaviti povoljni vremenski uslovi kako bi u narednih 7 dana asfaltna podloga bila instalirana u mesnoj zajednici Dudovica, odnosno zaseok Zakinac, te u još dve mesne zajednice. Iz opštine očekuju da firma Beograd Put preko preduzeća Putevi Beograd započne radove u ulici Race Terzića u Velikim Crljenima. Ulica Milovana Lazarevića u Lazarevcu takođe bi trebalo da dobije nove slojeve asfalta, poručio je Stević. Radomir Kostić, Ruga TV.